Vrhunski pijanista, jedan od vodećih egipatskih muzičara Mohamed Shams, nakon koncerta u Beogradu, Novom Sadu i Zaječaru, gostovao je i u Kragujevcu. Koncert je održan u organizaciji muzičkog centra posredstvom ambasade Egipta u Srbiji. Shamsa svrstavaju među najbolje klasične umetnike mlađe generacije, a kragujevačkoj publici se predstavio delima Baha, Beethovena i Lista. This is the first time for me in Serbia. I actually didn't choose, but I was... Ovo je zapravo moj prvi put da sam u Srbiji, u Kragujevcu. Zapravo organizacija celokupnog koncerta je bila inicirana od strane Egipatske ambasade i ovo nije moj prvi koncert u Srbiji, svirao sam već u nekoliko gradova, ali mi je veliko zadovoljstvo što je baš poslednji ovde i što se održava u Kragujevcu i zahvaljujem se mnogo na organizaciji. Last concert here in Kragujevac. Egipatski pijanista trenutno živi i radi u Americi. Suosnivač je i saradnik na muzičkom festivalu Lake Suva u Japanu, gde tokom leta održava koncerte kamerne muzike. Moji planovi zapravo u nekoj bliskoj, a i dalje budućnosti su da nastavim da sviram, kako da držim solističke koncerte, tako i koncerte kamerne muzike, koje sam jako posvećen, i nastupima solističkim sa nekim orkestrom. Ja inače radim u Americi i velika mi je želja da prosto širim izvođenje muzike i muziku uprkos pandemiji koja nas okružuje. Shams je do sada izvodio raznovrstan repertoar kao kamernu muziku i bio je solista širom Sjedinjenih Američkih Država, Engleske, Škotske, Italije, Austrije, Češke, Nemačke, Tunisa, Kine, Hong Konga i Japana. Kao solista svirao je sa brojnim svetski poznatim orkestrima i bio gost mnogih međunarodnih muzičkih festivala.